Oblačno i kišovito i danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 17 stepeni, tokom dana 23. Jak severac duva brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1013 milibara. Sutra u našem gradu malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura biće 13 stepeni, najviša dnevna 24. Umeren severozapadni vetar duvaće brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1018 milibara. Prema najavama meteorologa, umereno oblačno do pretežno sunčano vreme bez kiše preovladavaće u narednih 5 dana na području Novog Sada, a jedino u petak možemo očekivati mestimične pljuskove. Temperature vazduha biće u porastu, pa će se jutarnje kretati između 13 i 20 stepeni, a maksimalne dnevne od 24 sutra do 30 stepeni u nedelju. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike. Izvestan oprez se ipak savetuje reumatičarima i osobama sa srčanim tegobama. Razdražljivost i pospanost su moguće meteoropatske reakcije.